Planinska transverzala put Srebreničke povelje vodi od Srebrenika, srednjovjekovnog grada preko Majevice i Konjuha do Sarajevskih planina i Neuma. Značajna je za razvoj planinarskog turizma u Tuzlanskom kantonu i privlačenje stranih turista. Sve više danas imamo posjetilaca na Tuzlanskom kantonu koji bi šetali planinama i svakako to će doprinijeti održavanju planina. Mi jesmo bogati sa nekim događajima kada je u pitanju planinski turizam, međutim imamo samo dvije planine i neće nam biti to teško urati da zaista upotpunimo turističku ponudu kada je u pitanju Tuzlanski kanton, jer uveliko će nam i ona doprinijeti, znači, turistima koji vole planinariti. Prema riječima Sapida Zekana, voditelja projekta Planinarska transverzala put Srebreničke povelje, već je završeno markiranje, obilježavanje i postavljanje putokaza za prvu dionicu transverzale koja prolazi kroz Tuzlanski kanton od Gornjeg Srebrenika do Krivaje. Završeni su i dnevnici planinarima za prvu etapu transverzale Srebreničke povelje. Svako ko pređe taj dnevnik na kraju će dobiti značku transverzale. Kulturno, historijsko i prirodno nasljeđe Tuzlanskog kantona važna je poluga u razvoju turizma, ali i neoboriv dokaz hiljadugodišnje državnosti Bosne i Hercegovine. Naš cilj je da ovako urađenu transverzalu promovišemo u planinarsko-turističke svrhe, a naravno napravili smo sastanak da istu transverzalu održavamo, da je uređujemo, da je poboljšavamo, da praktično svake godine očistimo stazu i ja očekujem da uz pomoć našeg aerodroma koji jako dobro funkcioniše, da možemo praktično dovesti planinare iz cijele Europe. Ovaj vid turizma, selektivni turizam, ondje gdje realno Tuzla i Tuzlanski kanton spadaju u taj kontinentalni dio turizma, treba prepoznati, treba razvijati. Na kraju krajeva prepoznali smo i na određenim ciljnim tržištima interes za takvu vrstu turizma i mislim da je to šansa Tuzle i Tuzlanskog kantona. Na sastanku je formirano i vijeće koje će imati ulogu koordinacije državnih institucija i planinskih društava. Transverzala prolazi kroz više opština, čak i kroz više kantona, ali je generalno u sklopu unutar Federacije BiH, ali s obzirom da imamo različite nadležnosti od opština do kantona i federacije, zatim postavlja se i pitanje gazdovanja šumskim i planinskim prostorom. Tu imamo i šume teka i zaštićeni pejzaž i negdje su to možda i privatna zemljišta i tako dalje. Moramo urediti. Srebrenička povelja je dokument kojim kralj Stjepan II. Kotromanić ustupa Dubrovačkoj državi dio Dalmacije od lovišta na Pelješcu sve do Prevlake, uključujući ostrva i dio priobalnog pojasa. Ova odluka napisana je 15. februara 1333. godine u tada kraljevskom srednjovjekovnom gradu Srebreniku.